Aleksandar Vučić u poseti opštini Žagubica. Počela gasifikacija opštine Kučevo. Vreme sutra pretežno sunčano uz umerenu oblačnost. Opština Žagubica je danas obeležila svoj dan, a počasni gost na svečanoj sednici bio je premijer Aleksandar Vučić. Prema protokolu aktivnosti, Aleksandar Vučić je u 13 časova otvorio spomen česmu u naselju Sige, da bi oko 13 časova i 30 minuta svečano opustio u rad crpnu stanicu u naselju Milanovac. Na svečanoj sednici Skupštine opštine Žagubica predsjedniku vlade Srbije dodeljena je zlatna paketa. Također, za počasnog građanina opštine Žagubica proglašen je akademik Svetomir Arsić Basara. Pored predsjednika vlade Republike Srbije Aleksandar Vučića, dolazak je potvrdio i ministar za rad Aleksandar Vulin. Pokretanje radova u Kaoni u petak označilo je početak gasifikacije opštine Kučevo. Događaju su prisustvovali predstavnici Srbija Gasa, Gas Investa i lokalne samouprave. Predsjednik opštine Novica Janošević objasnio je da su radovi, vredni oko 11 miliona evra, počeli u Kaoni zbog toga što se tu nalazi veoma važan privredni subjekt, Krečana, kojoj je gas neophodan za podizanje kvaliteta proizvodnje. Janošević je dodao da će ukupna dužina čeličnog primarnog voda na teritoriju opštine Kučevo iznositi oko 49 kilometara, dok će sekundarni vodovi u prvoj fazi biti izgrađeni u dužini od 100 kilometara, a kasnije će biti urađeno još 50. Na teritoriji opštine nalazit će se 6 mernih regulacionih stanica i u prvoj fazi predviđena je izgradnja 600 priključaka, prvo za potrebe objekata od javnog značaja i privrednih subjekata, a potom i za građanstvo. Zoran Kukobat, pomoćnik direktora Gas Investa, naveo je da je mreža na teritoriji opštine Kučevo koncipirana tako da se napaja sa distributivnog gasovoda srednjeg pritiska koji u opštinu Kučevo dolazi iz pravca Požarevac, Malo Crniće, Veliko Gradište. Mreža će se sastojati od 6 lokalnih mreža koje će se napajati iz 6 merno regulacionih stanica u Rabrovu, Mišenovcu, Turiji, Kaoni, Kučevu i Neresnici i iz kojih će se praktično napajati sva naselja na teritoriji Kučevačke opštine. Ministarstvo rudarstva i energetike Srbije odobrilo je još jedan projekat unapređenja energetske efikasnosti opštini Žagubica, čijom će realizacijom biti kompletno rekonstruisana osnovna škola Jovan Šerbanović u Krepoljinu. Ministarstvo rudarstva i energetike Srbije odobrilo je još jedan projekat unapređenja energetske efikasnosti opštine Žagubica, čijom će realizacijom biti kompletno rekonstruisana osnovna škola Jovan Šerbanović u Krepoljinu. Ugovor su 22. septembra potpisali pomoćnik predsjednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević i ministar rudarstva i energetike Aleksandar Antić. Ministar Antić je tom prilikom istakao da energetska efikasnost predstavlja jednu od najvećih šansi Srbije, bez ikakve sumnje i jedan ogroman rezervoar u kome Srbija može da uštedi i obezbedi dodatnu energetsku sigurnost i stabilnost. Po njegovim rečima, to su prioriteti Ministarstva rudarstva i energetike i vlade Srbije koji promovišu energetsku efikasnost i stvaraju zakonodavni okvir, preduslove kako bi se ona u Srbiji razvila, a samim tim i realizovali projekti lokalnih samouprava. Interesovanje je bilo veliko i to je ono što mene ohrabruje. Imali smo 44 projekta iz 44 lokalne samouprave. Ovih 15 projekata su na tom konkursu pobedili, uzimajući u obzir parametre koji su bili postavljeni, a oni su pre svega vezani za efekte, uštede koje se ostvaruje, položaj opštine, učešće njihovo u prethodnim konkursima, tako da je ovo 15 projekata koji zaista su prošli jednu ozbiljnu selekciju i kao takvi ponavljam, će biti pokazni primer onoga što bi mi kao država i društvo trebali u narednom periodu da radimo. Pomoćnik predsjednika opštine Žagubica Dušan Milosavljević izrazio je zadovoljstvo što se opština Žagubica našla među 15 lokalnih samouprava kojima su sredstva odobrena.
Vrednost projekta je 22 miliona dinara, od čega je ministarstvo obezbedilo 15 miliona, a opština Žagubica 7 miliona dinara. Iz ovih sredstava na objektu škole biće zamenjena kompletna spoljna stolarija, krov na fiskulturnoj sali, kao i drugi radovi koji će obezbediti mnogo bolju energetsku efikasnost objekta i samim tim bolje uslove za rad i učenje učenika i nastavnog osoblja škole. Završetkom projekta rekonstrukcije škole u Krepoljinu, koji će biti realizovan nakon sprovedene javne nabavke, sve tri osnovne škole u našoj opštini, u Žagubici, Laznici i Krepoljinu, su rekonstruisane i stvoreni su uslovi za učenje i rad u školama po najvišim standardima. Predsednik opštine Safet Pavlović, po dobijanju poziva za potpisivanje ovog projekta, izrazio posebnu zahvalnost Ministarstvu rudarstva i energetike sa željom da uspešnu saradnju nastavi sa našom opštinom, pre svega na obezbeđenju sredstava za rekonstrukciju tehničke škole i predškolske ustanove Poletarac u Žagubici. Očekujemo da u narednoj godini realizujemo bar još jedan projekat. Iz budžetskog fonda Ministarstva rudarstva i energetike Srbije za projekat unapređenje energetske efikasnosti za 15 lokalnih samouprava izdvojeno je 125 miliona dinara, a lokalne zajednice su sufinansiranjem učestvovale sa po minimum 30% sredstava. Opština Veliko Gradište najavljuje nove planove za Srebrno jezero, koje posle turističkog polako postaje i pravi sportski centar ovog dela Srbije. Nakon nedavnog otvaranja košarkaškog kampa Miloša Teodosića, uz terene na otvorenom, na jezeru će nići i nova sportska hala. Predsjednik opštine Veliko Gradište, Dragan Milić, kaže da se ideja za taj objekat rodila nakon otvaranja košarkaškog kampa i govori o dosadašnjim rezultatima. Gradištanci, kako kaže, čine sve da bi produžili turističku sezonu i postali što atraktivniji za posetioce. Imamo 4 nova košarkaška terena na otvorenom, jedan je već presvučen tartanom, a uskoro će to biti urađeno i sa ostalima. Miloš Teodosić je letos otvorio kamp Teo 4, koji je vrlo posećen. U kampu je već boravilo oko 600 dece sa trenerima. Bilo ih je iz inostranstva, iz Rusije, Slovenije, Italije i Grčke, kaže Milić. Na otvaranju košarkaškog kampa gosti gradištanaca bili su ministar trgovine i turizma Rasim Ljajić i ministar sporta Vanja Udovičić i tada se rodila ideja da Srebrno jezero postane košarkaški centar Srbije. Nakon olimpijskih igara gradištanci su konkurisali i dobili sredstva za izgradnju novog sportskog objekta. Milić objašnjava da će biti izgrađen kvalitetan objekat koji će moći da zadovolji standarde reprezentacije. Dogovoreno je da bude izgrađena višenamenska hala kako bi osim košarkaša tamo mogli da treniraju i rukometaši i odbojkaši. Veliko Gradište je grad poznat po odbojci, a imamo i najave potencijalnih investitora, bivših odbojkaša koji bi da naprave kamp poput Teodosićevog. Mi ćemo moći da im za odbojkaški kamp uz našu postojeću halu ponudimo još jedan kvalitetan objekat, kaže Dragan Milić, koji se nada da bi Srebrno jezero u budućnosti moglo postati i košarkaški i odbojkaški centar zemlje. Milić je također napomenuo da postoji projekat za zatvoreni bazen na Srebrnom jezeru i da bi se krajem godine moglo početi na njegovoj realizaciji. U subotu 24. septembra u organizaciji Triatlon kluba Požarevac i uz podršku grada Požarevca održala se manifestacija pod nazivom Biciklijada – Dan bez automobila. Prvi deo manifestacije bilo je nadmetanje u vožnji poligona spretnosti. Na stadionu malih sportova takmičari su biciklima prolazili između čunjeva i preko prepreka, pokušavajući da naprave najmanje grešaka. U ženskoj konkurenciji najuspešnija bila je Anja Petković, a za njom slede Milica Pejić i Branka Jerkov. Kod muškaraca najbolji je bio Nikola Lukić ispred Veljka Nikolajevića i Vukašina Trifunovića. Drugi deo manifestacije bila je rekreativna vožnja biciklima do Ergele Ljubičevo. Uz policijsku pratnju kolona biciklista kretala se gradskim ulicama i otišla do Ljubičeva. Na ovom mestu biciklisti i rekreativci uživali su u druženju i fotografisanju. Treći deo manifestacije bio je takmičenje u sporoj vožnji bicikla.
koje se odvijelo u centru grada na gradskom šetalištu. Na pravoj stazi dužine 12 metara, široke 1 metar, najbolji rezultat imao je Goran Milanović sa vremenom 6 minuta i 36 sekundi, dok je drugo mesto osvojio Stefan Milanović, a treće mesto zauzeo je Stefan Ranđelović. Osnovni motiv ove manifestacije je prikazati prednosti vožnje bicikla u odnosu na automobile i ukazati na potrebu povećanja poštovanja bicikliste kao ravnopravnog učesnika u saobraćaju. Na području policijske uprave u Požarecu tokom prethodne nedelje dogodilo se ukupno 12 saobraćajnih nezgoda. U ovim saobraćajnim nezgodama 4 osobe su teže povređene, dok je jedna osoba lakše povređena. Saobraćajne nezgode dogodile su se zbog neprilagođene brzine stanju puta i uslovima saobraćaja, nedržanja potrebnog odstojanja između vozila i upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola. Ove nedelje iz saobraćaja je isključeno 6 vozača zbog upravljanja pod dejstvom alkohola. Požarevačka policija je ovim vozačima odredila zadržavanje zbog teške alkoholisanosti. Najviše promila alkohola u krvi imao je VM iz Požarevca, kome je izmereno 2,12 mg po molu. Novčane kazne izrečene su za 518 vozača, uglavnom zbog neprilagođene brzine. Tokom prethodne nedelje saobraćajna policija podnela je 110 prekršajnih prijava. Najviše prijava podneto je zbog neprilagođene brzine, 20 automobila odneo je pauk i doneto je 31 rješenje o uklanjanju vozila. U Požarevcu i Kostolcu sutra se očekuje hladno jutro, ponegde i maglovito. Tokom dana očekuje se pretežno sunčano vreme, povremeno uz umerenu oblačnost. Vetar slab do umeren, severnih pravaca. Minimalna temperatura od 6 do 12 stepeni. Maksimalna dnevna temperatura kretaće se od 18 do 22 stepena.